Možda će jednog dana neko od njih i sjedeti u predsjedničkoj fotelji. Da zainteresovanih ima, uverio se i predsjednik opštine Lučani Milivoje Dolović, već u prvom kontaktu sa mališanima iz Lučanskog vrtića. Ova zgrada ovdje gdje se nalazite zove se zgrada opštine Lučani. Ovdje sede jedne čike i tete koji jednostavno svakim danom rade kao što rade i vaše vaspitačice, da vama i vašim drugarima i roditeljima bude bolje i da se vama stvore lepši i bolji uslovi za odrastanje. Možda neko od vas sigurno će nekad i biti predsjednik opštine. Volio me bude predsjednik opštine. Sigurno će neko biti predsjednik. Izvolite li imate neko pitanje za mene? Ne! Verovatno su im bombone bile interesantnije od postavljanja pitanja predsjednika opštine, kojih je sa saradnicima proveo kroz kancelarije nekoliko opštinskih službi, gdje su ih zaposleni upoznali sa svojim radom. Inače, posjeta predsjedniku opštine jedna je u nizu aktivnosti preškolske ustanove Naša radost u okviru manifestacije Dečija nedelja. U okviru Dečije nedelje koja se održava svake godine prve nedelje u oktobru, danas smo došli u posetu predsjedniku opštine. To nam je redovna aktivnost svake godine. Druge aktivnosti koje održavamo u toku Dečije nedelje su likovne aktivnosti, sportske aktivnosti, muzičke aktivnosti i naravno u saradnji sa Centrom za kulturu opštine Lučani imamo pozorišnu predstavu koja se svake godine organizuje za svu decu od 2 do 7 godina. Oni stariji u osnovnoj školi Milan Blagović prigodnim programom su dočekali predsjednika opštine. Osnovci su upriličili priredbu znak prijema prvaka u Dečiji savez. Zbog toga su dobrodošljici poželjeli da im školovanje bude lepo putovanje. Planirano je bilo u ovoj nedelji puno aktivnosti. Evo danas je zadnja aktivnost. Prvu smo krenuli u ponedeljak sa pozorišnom predstavom koja je organizovala biblioteka opštine Lučani iz Guče za svu decu, znači od 1. do 4. razreda. Zatim smo imali obeležavanje u svim našim izdvojenim odjeljenjima. Markovici, u Krstacu, Puhovu, Donjoj Kravarici. Juče je bio ugledni čas u izvojenom odjeljenju u Puhovu i tu su bila dva izvojena odjeljenja, tako da smo imali priredbu i rukovodstvo škole i zaposleni su prisustvali tom obeležavanju. A evo danas ste bili, došao je predsjednik opštine da podeli učenicima pažljivka prvog razreda, bio je s njim malo u priči, druženju i prisustvovao našoj priredbi povodom prijema prvaka u Dečiji savez. Ono što je opština Lučani kroz svoj redovan budžet, a i kroz budžet koji smo ove godine definisali u saradnji sa Kancelarijom za javno ulaganje, jeste pre svega ulaganje u školu gdje se danas nalazimo. To je negdje oko 110 miliona dinara u ulaganju u kompletnu rekonstrukciju osnovne škole Milan Blagojević. Znači, sredstva od strane Kancelarije su odobrena. Trenutno smo u proceduri raspisivanja tendera, odnosno javne nabavke. Mi se iskreno nadamo da ćemo do kraja mjeseca novembra, najkasnije početkom decembra mjeseca imati već potpisan ugovor sa izvođačom radova i u toku, odnosno krajem ove godine i početkom iduće, već aktivno ući u realizaciju ovog projekta. Pored osnovne škole u Lučanima radi se, odnosno privodi se konkursna dokumentacija traju za raspisivanje tendera za srednju školu u Lučanima, koje također očekujemo krajem oktobra mjeseca i trenutno smo u postupku dobijanja konačnih dozvola za odobrenje sredstava za rekonstrukciju srednje škole u Guči zajedno sa rekonstrukcijom fiskulturne sale, čija je vrijednost negdje oko 150 miliona dinara. Dolović ističe da će početkom novembra biti potpisan ugovor o rekonstrukciji vrtića u Guči, čija je vrijednost radova 9,2 miliona dinara. Prema njegovim rečima, privodi se kraju izrada projektno-tehničke dokumentacije za izgradnju novog vrtića u Lučanima. Inače, za preškolsko osnovno i srednje obrazovanje iz opštinskog budžeta se izdvaja oko 135 miliona dinara, što predstavlja 22% budžeta opštine Lučani.